Dobar dan, iz Rače. Ja se nalazim na graničnom prelazu Rača ovdje kod carinskog terminala, gdje je u toku protesta jednog dijela prevoznika. Ovaj protest, jednočasovni protest, organizovalo je udruženje, entitetsko udruženje prevoznika u domaćem i međunarodnom transportu. Sa nama je predsjednik ovog udruženja, gospodin Nikola Grbić, kojeg ćemo zamoliti da komentira razloge zašto je organizovao današnji protest. Evo, čuli smo, najava uprave za indirektno oporezivanje je koja kaže da ima namjeru da zatvori ovaj carinski terminal, je bilo odlučujuće da vi organizujete ovaj danas protest. Zašto, šta po vama stoji iza ovoga, ili zaista postoje opravdani razlozi da se ovaj carinski terminal zatvori? Da, kao što ste rekli, danas smo organizovali jedan časovni protest gdje su špediteri naravno sa nama tu, oni su i na neki način inicijatori bili ovoga protesta, jednočasovnog protesta, gdje želimo da ukažemo da Uprava za indirektno oporezivanje pre mjesec dana je raspisala jedan javni tender po pitanju pronalaska novog carinskog terminala, pored ovakvog carinskog terminala koji su, kao što vidite, ga doveli do katastrofalnog stanja. Ako uzmemo u obzir u 21. vijeku da na jednom graničnom prelazu i carinskom terminalu koje vam je Evropska unija poklonila, koje je uloženo 14 miliona maraka, ovako stanje kako jeste, a sasvim slobodno mogu da kažem da je to namjerno urađeno samo da bi se raspisao taj javni oglas za drugim terminalom koji se, naravno, će biti terminal od nekoga privatnika, i tu je 100% neki dil. Šta je u suštini ovdje vaša glavna zamjerka? Zbog čega je ovaj terminal u ovakvom stanju i kakve konkretne posljedice trpe prevoznici kada dođu na ovaj granični prijelaz? 100% već to smo ubjeđeni. Od 2010. godine mi pokušavamo s Upravom za direktno oporezivanje da razgovaramo na tu temu terminala, da se poboljšaju uslovi na terminalu. Ako uzmemo u obzir da na godišnjem nivou ovdje se uradi negdje oko 50 do 60 hiljada carinskih deklaracija puta 40 maraka, i ako imamo u vidu špediterske kuće da odvajaju po kvadratnom metru 100 maraka za kupnine, znači godišnje se ubere od ovoga terminala negdje oko 3 miliona maraka. Od 3 miliona maraka priča Uprave za direktno oporezivanje da to ide na jedinstveni račun neki, gdje ne mogu da odvaje sredstva za održavanje terminala. To nije tačna činjenica, znači ovaj se terminal mora održavati, ovdje treba da neko bude ko će domaćinski da se odnosi prema ovome terminalu, a ne da se dovede u ovakvu situaciju. Onda pozadina po vama svega ovoga, zbog čega se Uprava za indirektno oporezivanje odlučila na ovaj potez? U ovakvu situaciju je namjerno doveden Rača da bi se raspisao javni oglas, da bi se našao neki novi terminal koji će biti naravno privatni terminal, i to je jasna stvar kao bijeli dan, znači radi se čisto dilu i namještanju posla nekome drugome. Gospodine Grbiću, hvala na ovom vremenu, gostovanju u Dnevniku 1 BHT-a. Mi ostajemo ovdje pratiti ovaj protest Udruženja prevoznika Republike Srpske. Više naravno informacija o motivima i efektima ovoga svega danas, kao i onome što će se tokom dana dogoditi u Brčkom, kada se očekuje da se prispjele ponude na javni konkurs za novi carinski terminal ovdje na potezu između Rača i Bijeljine u našim narednim informativnim emisijama. Toliko za sada iz Rače studio.